Kompanija koja se bavi proizvodnjom i remontom turbomlaznih motora svih vrsta ORAO u Bijeljini obilježio je 79 godina postojanja. Poručeno je da je preduzeće stabilno te da je Srbija zainteresovana za nastavak saradnje. Kompanija je stabilna, 350 radnih mjesta sigurno, svi ugovori sa Vojskom Srbije i ostalim inopartnerima završeni na vrijeme. ORAO 79 godina poslije ima odlične poslovne rezultate, ponosna je uprava. U avgustu mjesecu mi smo uspjeli najranije do sada u istoriji postojanja zavoda da obezbijedimo sve ono što smo ugovorili i sada čista čela i hladne glave postavljamo imperativ da Republika Srbija pogleda u nas i da nam da nove ugovore. To je ono što se promijenilo i to je ono što će biti karakteristika ove firme. Prema riječima resornog ministra Vojna Mitrovića, Srbija je zainteresovana za saradnju sa Orlom. Na sastanku koji sam imao sa gospodinom Vučevićem, ministrom odbrane Srbije, je iskazano zainteresovanost Ministarstva odbrane Srbije da ulaže u ovaj privredni subjekt, odnosno ovo privredno društvo, da li po pitanju ulaska u vlasničku strukturu, u svakom slučaju zainteresovani su jer njima usluge Orla zaista trebaju. I ne samo Srbija. U posljednje vrijeme velika zainteresovanost nekih drugih regiona za poslovnu saradnju sa Orlom i mislim u tom pravcu da će samo ORAO, osim podrške vlade Republike Srpske, imati podršku Ministarstva spoljne trgovine i ekonomske odnose do punom kapacitetu tamo gdje je moguće obezbediti spoljno trgovinski promet da bude potpuno vidljiv. Kod spomenika ispred kompanije služen je i parastos za 23 radnika koji su život dali u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu kao pripadnici Vojske Republike Srpske.